Dobar dan, poštovani gledaoci. Vreme je za poslednje ovo nedeljno izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. Večeras u emisiji između ostalog govorimo o predstojećem sajmu zapošljavanja koji će biti održan 19. aprila u Pirotu, kao i o projektu Istorijskog arhiva Pirot za koji su ovoj ustanovi kulture odobrena sredstva od Ministarstva kulture i informisanja. Također govorimo o tribini koja je sinoć održana u svečanoj sali gimnazija koju je organizovala škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. Gosti Hronike su učenik osnovne škole Sveti Sava Jovan Kostić koji je postigao veliki uspeh u polufinalu takmičenja i znanja engleskog jezika HIPO u kategoriji HIPO 2 i njegova profesorka Marija Gerov-Stojanović, koja je njegov razredni starešina. Osim ovih tema, najavljujemo i utakmice pirotskih sportista predstojećeg vikenda i o svemu tome u narednih 30 minuta. Ovo su Vesti dana. Javno preduzeće Komunalac uspešno realizuje plan i program poslovanja. Sajam zapošljavanja 19. aprila. Jovan Kostić, učenik osnovne škole Sveti Sava, osvojio prvo mesto u polufinalnoj rundi međunarodnog takmičenja HIPO. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Javno preduzeće Komunalac počinje sa realizacijom plana i programa rada za ovu godinu. Nabavljen je i postavljen mobilijar u gradu, nabavljeni su novi kontejneri, u planu je nabavka novog vozila, a ekipe zelenila uređuju parkovske i travnate površine. Mobilijar, odnosno nove kante za smeće i žardinjere postavljene su na nekoliko lokacija u gradu. Najveći broj je oko zelene pijace u Tijabari. Javno preduzeće Komunalac za ove namene izdvojilo je 1 000 000 dinara. Danas nam je stigla prva količina kontejnera. Radi se o nabavci od 150 kontejnera, vrednost negde oko 4,5 miliona dinara i danas je stigla prva količina od 40. U toku naredne nedelje bi trebala da ta isporuka bude potpuna i da već od ponedeljka utorka krenemo da ih postavljamo na lokacijama u gradu. Znate kako to radimo, uvek ide prva zona, kontejneri iz prve zone se prebace u drugu. Mi smo i prošle godine imali nabavku od 120 kontejnera, tako da se taj kontinuitet nabavke nastavlja. Bez ove nabavke smo imali 1150 kontejnera, sa ovom nabavkom, dakle, to će biti 1300 kontejnera, verovatno će nešto otići u otpis, ali radi se o jednom velikom stvarnom broju koji imamo. Kontejneri koji su do sada bili postavljeni u gradu, a koji nisu dotrajali, bit će postavljeni u nekim selima. Za nabavku kontejnera izdvojeno je 4 miliona dinara. Komunalac će uskoro dobiti i novo vozilo. Radi se o kamionu takozvani putar. Ta nabavka bi trebala da bude za nekih 30 dana. Kupujemo dva usisivača, jedan imamo, verovatno ste ga videli, onaj usisivač na ulicama, treba da stignu još dva. U ovom najkraćem periodu bi to bilo. Za sad planiramo kupovinu jednog specijalnog vozila, ali to će biti u drugoj polovini godine. I ekipe zelenila su svakodnevno na terenu. Moramo intenzivno raditi sada na košenju travnjaka. Bila je sadnja cvetnog rasada, već vidimo u gradu prelepe lale koje polako nestaju, pretvaraju se u bukete i poklone, ali svakako da naša radna jedinica zelenilo sad ima puno posla, dakle ići će sadnja novog cvetnog rasada, išlo je orezivanje stabala, sada ide intenzivno košenje travnjaka, za koji dan verovatno i zaliva. Tolić je zadovoljan naplatom računa za iznošenje smeća, a Piroćanci redovno izmiruju svoje obaveze, te naplata računa i do 95%. Sajem zapošljavanja koji organizuje Nacionalna služba za zapošljavanje filijala u Pirotu biće održan 19. aprila u sali Gazela. Sajem se održava od 11 do 14 sati.
Na evidenciji Pirotske filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotskom okrugu je 10.600 nezaposlenih. U Pirotu je nezaposleno 6.300, u Beloj Palanci 1.700, dok je u Dimitrovgradu i Babušnici po 1.300 nezaposlenih. Na predstojećem sajmu učestvuju 30 poslodavaca koji su iskazali potrebu za oko 300 radnika. Najviše posla ima za radnike u tekstilnoj industriji. Najveći broj poslodavaca na sajmu jeste iz oblasti tekstilne industrije, s obzirom da postoji ogromna potražnja za šivačima i drugim radnicima iz te branše. To su oni zaista ozbiljni poslodavci koji upošljavaju preko 50 pa i 100 radnika, kao što su Emir Oljo, zatim Pirtex iz Bele Palanke, Trentex, koji također traži veći broj radnika. Tu je Carmod International, zatim Mercatus i tako dalje. Svakako imamo i par poslodavaca iz Beograda. Pomenula bi svakako poslodavce koji se prvi put pojavljuju na sajam, tako da to može da bude interesantno za sve naše sugrađane. Svakako će na sajmu biti i postavljen štand Vojske Srbije i svakako ne treba zanemariti ni potražnju za radnicima različitih profila i struka. Na sajmu će učestvovati i Vojska Srbije, Tigar AD, Hotel Ana Lux, a bit će poslodavaca koji imaju potrebu za trgovcima i građevinskim radnicima. Na evidenciji filijale Nacionalne službe za zapošljavanje u Pirotu ima oko 800 nezaposlenih tekstilnih radnika, od kojih je polovina u Pirotu. Dovoljan broj tekstilnih radnika, odnosno šivača, neće biti dovoljan, tako da će Nacionalna služba sa dodatnim projektima uskočiti u programe obuke za poznate poslodavce, što za tržište rada, što za poslodavce, tako da očekujemo da ćemo zadovoljiti sve njihove potrebe u dogledno vreme. Prošle godine održano su dva sajma zapošljavanja na kojima je bilo 53 poslodavca koji su iskazali potrebu za oko 450 radnika, od kojih je njih 150 našlo posao. Nacionalna služba za zapošljavanje će u ponedeljak isplatiti posebnu novčanu naknadu za mart ove godine uplatom na tekuće račune korisnika kod poslovnih banaka. U narednim minutima Hronike govorimo o temama iz zdravstva. U Pirotu je danas obeležen Svetski dan zdravlja. Ovaj dan je prilika za podsjećanje na značaj zdravih stilova života i prevenciju faktora rizika za nastanak najčešćih poremećaja zdravlja. Akciju su organizovali Crveni krst Pirot i Zavod za javno zdravlje. Povodom ovog dana u centru grada deljen je promotivni materijal. Predstavnici organizatora su sa građanima razgovarali o unapređenju zdravlja. Ovogodišnji slogan obeležavanja ovog dana je Zdravlje za sve, a to je i 70-godišnja vizija Svetske zdravstvene organizacije, navodi se između ostalog u saopštenju. Standardizovane usluge, jedinstvene procedure, identičan način brige o pacijentima i u malim zdravstvenim ustanovama i kliničkim centrima. To je ono što bi trebalo da donese akreditacija zdravstvenih ustanova u Srbiji, kažu u Agenciji za akreditaciju. Sastanak predstavnika Agencije i zdravstvenih ustanova Juga Srbije organizovan je u Nišavskom okrugu. Sledi prilog kolege iz televizije Zona Plus iz Niša. Kada bi sve zdravstvene ustanove u Srbiji bila akreditovana, identičan način prijema pacijenata i rada bio bi u malim seoskim ambulantama i u domovima zdravlja u gradovima. To je važno, kažu u Agenciji za akreditaciju zdravstvenih ustanova, jer standardizovane usluge donose i bolje uslove za pacijente, ali i za zdravstvene radnike. Negde nam je cilj da pokušamo na jedan sistemski način da doprinesemo da prosto pacijent ima, da kažem, isti tretman i da ima, da kažem, isto očekivanja prema svim ustanovama, bilo kom, da kažem, nivou zdravstvene zaštite i bilo gde u Republici. Akreditacija i uvođenje standarda u zdravstvene ustanove nije obavezno u Srbiji, ali je preporučljivo. 50 ustanova već je akreditovano, a veliki broj je u postupku akreditacije. Jedna od njih je i Klinički centar Niš, i to od 2016. godine. Napravljeni su timovi, održan niz sastanaka i za sada je usvojeno 15 procedura. Zašto je to bitno? Bitno je da jedan postupak na klinici bude kompletno standardizovan, čime je moguće dobiti na kvalitetu i uštediti sredstva, znači postupak upućivanja na skener, postupak prijema pacijenta na kliniku, postupak transporta od klinike kući. Jednostavne, na izgled sitne stvari, ali vrlo bitne.
U kliničkom centru očekuju da sve potrebne procedure izrade tokom ove, a da već sledeće godine postanu akreditovana zdravstvena ustanova. Da bi se proces akreditovanja zdravstvenih centara na jugu Srbije ubrzao, potrebno je, kažu u agenciji, napraviti radnu grupu. Predviđeno je u radnom telu da budu 7 predstavnika, od toga znači po 2 predstavnika kliničkog centra, opšte bolnice, doma zdravlja, 1 predstavnik agencije. Kada agencija odobri, pošto mi, da kažem, ćemo određivati program rada tog tela, a ono što će biti zaključiti tog radnog tela, to će biti prosleđivano, to je predviđeno poslovniku o radu, biće prosleđivano na naše ministarstvo zdravlja. Proces akreditacije nije besplatan i u zavisnosti od veličine zdravstvene ustanove košta od nekoliko stotina do nekoliko miliona dinara. Kada zdravstvena ustanova jednom dobije sertifikat, ne znači da je trajno akreditovana. Resertifikacija ili provera se radi na svake 4 godine i takođe se plaća. Carinici su na Gradini u saradnji s policijom u 2 slučaja zaplenili više od 48.000 neprijavljenih evra. U prvom slučaju je pronađeno 70.500 evra u džepu jakne vozača nemačkog državljanina turskog porekla koji je putovao sa još dvojicom saputnika. Trojici putnika koji su rekli da je novac zajednički, vraćen je dozvoljeni iznos od po 10.000 evra, a ostatak novca je privremeno zadržan do okončanja postupka pred nadležnim sudom. U drugom slučaju je kod nemačkog državljanina turskog porekla pronađeno 18.000 evra. Njemu je vraćen dozvoljeni iznos, a 8.000 evra je privremeno zadržano. Iz uprave carine još jednom napominju da je dužnost svakog putnika da prilikom prelaska državne granice prijavi svaki iznos veći od 10.000 evra u dinarima ili stranoj valuti. Navode da se prilikom ulaska u Srbiju dobija potvrda o unosu prijavljene sume sa kojom se bez problema može izaći iz zemlje. Za nekih 20 minuta u galeriji Čedomir Krstić biće otvorena izložba slika Jelene Milovanović, a mi večeras u delu hronike u kojoj govorimo o temama iz oblasti kulture govorimo o projektu Istorijskog arhiva Pirot. Ovoj ustanovi kulture Ministarstvo kulture i informisanja odobrilo je pola miliona dinara za realizaciju projekta mikrofilmovanje sa digitalizacijom matičnih knjiga rođenih, venčanih i umrlih, verskih organizacija i ustanova sa teritorije Pirotskog okruga. O značaju ovog projekta za našu televiziju govorila je direktorka Pirotskog arhiva Ivana Kostadinova. Istorijski arhiv u Pirotu učestvovao je na konkursu Ministarstva kulture i informisanja za dodelu sredstava za finansiranje ili sufinansiranje projekata iz oblasti digitalizacije, kulturnog nasleđa i savremenog stvaralaštva u Republici Srbiji u ovoj godini. Arhivu je za realizaciju projekta odobreno pola miliona dinara. Reč je o projektu mikrofilmovanje i digitalizacija matičnih knjiga rođenih, venčanih i umrlih, crkvenih organizacija i verskih ustanova sa teritorije Pirotskog okruga. Projekat je značajan, mi smo za njega dobili sredstva od Ministarstva kulture i informisanja 500.000 dinara. Značajan je u tom smislu što ćemo mi sa realizacijom ovog projekta realizovati do kraja našu prvobitnu ideju, a to je da se celokupna predratna arhivska građa iz našeg arhiva digitalizuje. Savremeno je društvo, savremeno je vreme, sve to što stoji kao podatak po knjigama izuzetno je značajno i kao takvo i mi i sve te knjige i dalje čuvamo, ali kažem za neke buduće generacije radi lakšeg čuvanja, odlaganja i korišćenja vrlo je bitno da imamo i ovakvu građu. Predstavnici Istorijskog arhiva u Pirotu, Narodne biblioteke, Muzeja Ponišavlja učestvovali su nedavno na radionici o digitalizaciji u Ministarstvu kulture i informisanja. Veoma je važno što smo prisustvovali ovoj radionici, to je međunarodna radionica o digitalizaciji kulturnog nasljeđa, neke početne smernice, primjeri kako se to radi u Finskoj i Skandinavskim zemljama. Mogu vam reći da su oni mnogo, mnogo ispred nas u tom smislu. Kod nas je tek u posljednje vreme zagovara kada su u pitanju muzeji i arhivi za digitalizaciju građe. Biblioteka naša, u našoj zemlji je već duže vreme u tome. U Finskoj su oni mnogo ispred nas. Već 11 godina se radi na digitalizaciji građe u bibliotekama tamo, trenutno rade na tome da što bolje u tom smislu opreme arhive i muzeje. Istorijski arhiv Pirot će realizovati projekat mikrofilmovanje i digitalizacija matičnih knjiga od jula do septembra ove godine.
Škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost sinoć je organizovala tribinu pod nazivom Moje dete sa smetnjama u razvoju i ja. Tribina je održana u svečanoj sali Pirotske gimnazije. Na tribini pod nazivom Moje dete sa smetnjama u razvoju i ja govorila je Vesna Petrović, predsjednica Saveza udruženja osoba sa autizmom. Petrovićeva je iz svog ličnog iskustva govorila o ovoj temi. Tribina je bila namenjena roditeljima dece sa smetnjama u razvoju. Ono što je roditelju najviše potrebno, pored ovih, da kažem, državnih servisa, to je obrazovanja, dnevnih boravaka i tako dalje, to je savjetodavni rad. I ukoliko škola može da pruži jednu takvu podršku savjetodavnog rada, to je veliki napredak u osjećanjima, emocijama roditelja, a onda i u čitavoj porodici. Porodica mnogo trpi od same dijagnoze, ona se osjeća celog života dok je sa svojim detetom tužno, jer se to desilo. Napreci su mali, ali ih ima, u njima treba uživati, to treba roditelji da nauče. Tribinu je organizovala škola za osnovno i srednje obrazovanje Mladost. Glavni cilj je podrška roditeljima dece sa različitim smetnjama. Znači, nije akcenat samo na decu sa autizmom, nego na decu sa različitim smetnjama. Nekako kroz godine kojima naša škola radi kao servisni centar, to je punih 8 godina, u kojima dajemo pomoć i podršku i deci sa smetnjama u razvoju, ali naravno i roditeljima, došli smo jednostavno do nekih naših iskustava i saznanja da je roditeljima podrška i pomoć izuzetno bitna i porodici deca sa smetnjama u razvoju. U poslednjih 10 godina mnogo se više priča o osobama sa invaliditetom i doneti su zakoni koji ih štite, kaže Petrovićeva, čiji 39-godišnji sin ima autizam. Savez udruženja osoba sa autizmom okuplja 15 udruženja iz Srbije. Predsednica Saveza govori i o prioritetima za naredni period. Prva je da se konačno napravi baza podataka, odnosno da se napravi nacionalni registar, jer nacionalni registar će da kaže koliko ima osoba ometenih u razvoju u Srbiji. Prema tom broju pravi se strategija, znači zemlje, koji sve vidovi podrške trebaju osobama sa ometenim u razvoju. To je prva stvar. A druga koja je jako hitna, a to je šta se događa sa odraslim osobama kad nestane biološke porodice. To je užasno teško pitanje. Tribini su prisustvovali i stručnjaci i predstavnici lokalne samouprave. O uspesima pirotskih đaka večeras u rubrici Gost hronike, konkretno o uspehu Jovana Kostića, učenika 6. razreda osnovne škole Sveti Sava, koji je gost današnjeg izdanja Hronike okruga sa svojom nastavnicom Marijom Gerov-Stojanović. Dobroveče, odnosno dobar dan i hvala vam na vremenu. Dobroveče, hvala vam što ste nas pozvali. Da. Jovane, prvo čestitke u moje ime i u ime cele ekipe regionalne televizije Pirot na ovom uspehu. To je polufinalna runda međunarodnog hipotakmičenja i znanja engleskog jezika. Kako je izgledalo ovo polufinale? Pa, test se sastojao iz dva dela, reading i writing. Meni je writing bio teži zato što je imao jedan zadatak gdje smo morali da odredimo greške u rečenicama i nisam mogao da ih pronađem lako. U readingu je bilo zadaci gdje smo čitali tekstove i posle odgovarali na pitanja. Dakle, iz dva dela, i usmeni i pismeni del, možemo da kažemo. Profesorka, ovo jeste takmičenje koje nije onako klasično takmičenje iz engleskog jezika, nego je drugačije samim tim što ima dva dela i pretpostavljam da su nešto drugačiji zadaci. Tako je, tako je. Takmičenje se izuzetno razlikuje od klasičnih testova koje mi sa decom inače radimo. Takmičenje je međunarodnog karaktera i dakle na njemu se testira kompletno znanje engleskog jezika, počev od slušanja, čitanja, pisanja, a zatim intervjua, koji će naravno da bude u finalu. Za sada su imali samo čitanje i pisanje. To je bilo u polufinalnoj rundi.
Ovo takmičenje zahteva jedno naporno pripremanje. Mi smo se zaista dugo pripremali. Oni su radili i van dodatnih nastava jako puno testove. Mi smo na redovnim časovima također imali neke dodatne aktivnosti da bismo što više izvežbali te njihove kompetencije slušanja, da bi oni što uspešnije mogli da se pokažu recimo kod intervjua na engleskom jeziku, pošto mi na redovnim časovima baš nemamo dovoljno vremena da sa decom posvetimo pažnju svakom delu, dakle, ovih veština koje su im potrebne za hipotakmičenje. Da, sada ste rekli oni, to je zato što je osim Jovana učestvovalo još nekoliko učenika na ovom takmičenju. Tako je, tako je. Iz naše škole u polufinalnoj rundi su učestvovali Sara Pejčić, zatim Dimitrije Milčev i oni su takođe bili jako uspešni, dakle, nije bilo nikakvih posebnih padova. Mi smo jako zadovoljni njihovim radom na takmičenju, mada je konkurencija sada bila zaista, da kažem, velika i već sada kada je došlo finalni krug takmičenja, potreban je veoma visok broj poena da bi se dotle došlo. Zato i ovi ostali, da kažem, su bili ispod crte. Da, sada ste vi rekli, konkurencija je bila velika, na ovom, u ovoj polufinalnoj rundi su učestvovali đaci iz Pirota. Rekla je sada i profesorka Jovane da ste se itekako pripremali za ovo takmičenje. Kako je to izgledalo? Svake nedelje smo imali dva ili više časa dodatne nastave. Kući smo vežbali testove iz prethodnih godina. Ja sam vežbao i narodne kategorije Hipo 3 i Hipo 4 i mogu sam da ih radim. Da, ovo je kategorija Hipo 2, je li tako? Tako je, tako je. I ona se odnosi na učenike šestog razreda. Tako je. Da. Profesorka, koliko je, negde ste sada i pomenuli, ali ajde da kažemo koliko je potrebno tog višeg znanja u odnosu na onaj redovni program koji se obrađuje na časovima engleskog jezika za ovo takmičenje i za ovakav uspeh kakav je Jovan postigao? Pa za ovakav uspeh kakav je Jovan postigao, neophodan je najpre talenat koji će, dakle, učenjem da se nadogradi kao što je to u njegovom slučaju, dakle, primer. Potrebno je da se deca, dakle, sve vreme upućuju na korištenje savremenih tehnologija, da jako puno se razgovara s njima na engleskom jeziku, da se vežba slušanje, sve ono što mi, da kažem, na časovima redovne nastave možda nismo u mogućnosti da postignemo sa svakim detetom, naravno. To sve treba raditi van časova. Dakle, oni to kroz gledanje filmova, sada kažem i kroz igranje igrica i kroz neke takve stvari mogu dodatno da usvoje, da svoj vokabular prošire, kao što Jovan jeste već. Mogu da kažem da je on zaista jako napredan po tom pitanju i da je on sa uspehom radio čak i testove viših kategorija, dakle Hipo 3 i Hipo 4 čak, koji su za mnogo više razrede od njegovog, i on je zaista ima tu neku upornost i znanje, a pored toga i talenat i sve to kada se skupi, dobija se jedan ovako zaista uspeh na zavidnom nivou. Da, i rekli ste uspešan i u ovim zadacima za starije kategorije, znači možemo da očekujemo dobre rezultate i narednjih godina, ali ih je bilo i minulih godina. Ovo nije prvi put da si stigao do finala Hipo takmičenja. Je li tako? Da. Kada si bio u finalu? U četvrtom razredu. Je bilo pre par godine, je li tako? Da. I kako je bilo tada u Italiji? Pa, lepo sam se proveo. Prvi put kad su mi rekli da sam prošao, bio sam iznenađen. Prvo sam bio zbunjen. Kakva je bila konkurencija? Tamo si uspeo, pretpostavljam, da razgovaraš i sa vršnjacima iz brojnih drugih zemalja. Kakva je bila konkurencija? Pa, bili su dobri đaci, svi. I naravno pričali su dobro engleski zato što su bili u finalu. Da. Jel to mnogo znači da vežbaš konverzaciju na engleskom kada govoriš sa vršnjacima iz drugih zemalja koji ima takođe engleski, nije maternji jezik? Da. Da, značajno je. Da kažemo samo na kraju još jednom, kada je finalno takmičenje? Finalno takmičenje je 12. i 13. maja u Italiji. Ja bih samo dodala da je ovo, kažem, ne samo u Jovanovom slučaju, nego u slučaju škole Sveti Sava, već treće finalno takmičenje na kome mi učestvujemo, i da je Jovan u svojoj kategoriji jedan od dvoje učenika koji su se plasirali u finale u Italiji. Hvala. Zaista je veliko zadovoljstvo i čast bilo raditi sa njim. Hvala vam mnogo na ovom gostovanju i vidimo se onda posle ovog finalnog takmičenja kad se vratite. Naravno, nema problema. Hvala vam. Hvala.
U čitaonici Narodne biblioteke Pirot sutra će biti održana tradicionalna opštinska smotra recitatora za učenike osnovnih i srednjih škola. Početak je u 10 sati. Okružna smotra recitatora ove godine biće održana u Dimitrovgradu 21. aprila. A sportski vikend, što se tiče pirotskih sportista, počinje već večeras. Za nešto manje od sat vremena na teren će članovi kluba malog fudbala Pirot, koji gostuju u Valjevu i od 19:30 igraju sa ekipom RB i sve to u okviru 20. kola prve futsal lige Srbije. U utakmicama pirotskih sportista i datumima odigravanja u narednim minutima. U 22. kolu prve lige Srbije Pirotski Radnički u nedelju gostuje u Gornjem Milanovcu, gde se sastaje sa ekipom Metalca. Domaći tim je jedan od glavnih kandidata za plasman u Superligu Srbije. Utakmica se igra pod reflektorima u večernjem terminu od 19 sati. Ovog vikenda igraju se i susreti 22. kola Omladinske lige Srbije. Omladinci Radničkog u subotu od 13 sati igraju u Inđiji sa istoimenom ekipom. Domaćin je trenutno prva ekipa iznad crte sa 8 bodova više od belih. U 21. kolu zone Jug fudbalski klub Tanasko Rajić u nedelju dočekuje Fenjeraša, ekipu Lužnice iz Babušnice. Susret počinje u 11 sati. U 17. kolu Super B lige za rukometašice ženski rukometni klub Pirot igra u subotu u Pančevu sa istoimenom ekipom. Naše rukometašice će biti znatno oslabljene jer su povređene sestre Simona i Selena Tančić i golman Katarina Dinčić. Susret počinje u 17:30. U 16. kolu prve lige Istok za rukometaše omladinski rukometni klub Pirot u nedelju gostuje u Paraćinu, gde se sastaje sa istoimenom ekipom. Susret počinje u 18 sati. Fudbalerke Pirotskog jedinstva u subotu igraju u Nišu derbi susret Razvojne lige Jug sa vršnjakinjama Radničkog. Susret se igra od 16 sati na veštačkoj travi pomoćnog terena stadiona Čair. U cilju promovisanja razvoja sporta u školi, ministri prosvete i sporta Mladen Šarčević i Vanja Udovičić i predsednik Upravnog odbora Judo Saveza Srbije Milovan Bratić potpisali su protokol o saradnji za sprovođenje programa Judo u škole. Osnovna škola Sveti Sava je ispunila uslove konkursa i izabrana zajedno sa još 8 osnovnih škola iz Srbije. Svetska Judo federacija će školama donirati 9 borilišta i po 50 kimona. Nastavu će obavljati profesor fizičkog vaspitanja i licencirani judo trener Dragan Zdravković. Potpisnici protokola o saradnji su podsjetili da vlada Srbije posvećeno radi da školski sport u Srbiji ima uslove kao i u drugim zemljama. Ministar Šarčević je rekao da je ovaj projekat od velike važnosti, a ministar Udovičić je ukazao na značaj uvođenja sporta u škole. Projekat obuhvata 3 škole u Vojvodini, 2 u Beogradu i 4 škole iz centralne Srbije. Na Balkanskom prvenstvu u brzom hodanju, koje se sutra održava u Zrenjaninu za reprezentaciju Srbije, takmičit će se i članovi atletskog kluba Pirot, junior Jovan Delčev i seniorka Danica Gogov. U štabu reprezentacije su i trener Predrag Krstović i fizioterapeut Vesna Stavrić. Trke u kojima se takmiče pirotski atletičari su na programu u 15, odnosno 16 sati. Državno prvenstvo u streljaštvu za učenike i učenice osnovnih i srednjih škola biće održano 18. aprila u Smederevu. Plasman na ovo takmičenje izborila je muška i ženska ekipa gimnazije, a iz ekonomske škole Mila Petrović. Okružno takmičenje u malom fudbalu je 19. aprila u hali K i počinje u 9 sati. Za takmičenje je neophodan overen lekarski pregled učenika ne stariji od 6 meseci u takmičarskoj legitimaciji za školski sport, obaveštavaju iz Saveza za školski sport grada Pirota. Međuokružno takmičenje u basketu 3x3 biće održano 20. aprila u sportskoj hali u Vranju i počinje u 10 sati. U Vranje putuje ženska ekipa gimnazije i muška ekipa tehničke škole. I za ovo takmičenje je neophodan overen lekarski pregled učenika ne stariji od 6 meseci u takmičarskoj legitimaciji za školski sport. To bi bilo sve za današnje izdanje Hronike Pirotskog okruga na dlanu. U ime ekipe koja je realizovala današnju emisiju, želimo vam ugodan vikend.